A evropski lideri danas su započeli samit koji je u potpunosti posvećen finansijskoj krizi u kojoj se našla Unija. Evropska komisija i Evropski savet u potpunosti brane svoj plan finansijskog oporavka. Ekonomisti traže više novca dok se između redova potpuno izgubilo pitanje šta sa evropskim proširenjem na Zapadni Balkan. Ono je po svemu sudeći ostavljeno za vreme kada će se sa više optimizma gledati u evropsku budućnost. Iz Brisela izveštava Ljubomir Bucalo. Nimalo lak, gotovo životno važan zadatak je pred evropskim liderima. Naći formulu sigurnog ekonomskog oporavka u trenutku kada, primjera radi, Španija već ima stopu nezaposlenosti preko 15%, Francuska 8, što za sobom povlači ozbiljne socijalne probleme. Plan oporavka evropske privrede, sačinjen od strane komisije vijeća, trebao bi dobiti podršku evropskih lidera. Po njemu prvobitno planiranih oko 200 milijardi eura za oporavak ekonomija, u stvarnosti znači gotovo dvostruko toliko za ovu i narednu godinu, uključujući i novac za očuvanje kakve i takve socijalne stabilnosti, poput naknada za nezaposlene. Međutim, ekonomski eksperti kažu da je to nedovoljno. Treba uložiti više, poručuju oni, sa računicom da samo u ovoj godini treba svježeg novca 500 milijardi eura, a u naredne tri dvostruko toliko. Dodali se ovome još uvijek neizvjesna sudbina Lisabonskog sporazuma te junski izbori za Evropski parlament, gotovo očekivane su bile poruke poput one sa vrha njemačke vladajući demokršćana da proširenje sa izuzetkom Hrvatske mora pričekati. Koliko god očekivane, poruke su krajnje loše, tvrdi austrijski socijalista, član Evropskog parlamenta. Poruka je veoma negativna, obeshrabrujuća za vlade regiona. Već sada mnogi od njih ne rade svoj posao, jer znaju da će trebati godine za prijem i čelnici razmišljaju. Zašto bih ja radio taj posao kad mogu da budem jak premijer, umjesto da radim na kompromisima i unutrašnjim reformama? A taj će se trend nastaviti. To znači da će mladi ljudi željeti da emigriraju iz zemlje koje nema budućnost, jer nema reformi, a to znači nema ni pristupanja Uniji. To će stvoriti crnu rupu u regionu. Njemačka demohrišćanka poput Slobode aktivna na Zapadnom Balkanu je i sama prije par dana, podržavajući kancelarku Merkel, digla ruku da, sem Hrvatske, nema govora o proširenju dok se ne urede stvari kod kuće. Ništa se ne mijenja. Svaka od država Balkana zna da ima perspektivu da postane članica Evropske unije, ali sve države Balkana, ako njihovi političari zaista realno razmišljaju kao i njihovi mediji, svi oni znaju da u narednih 5 godina jedna ili dvije od država mogu približiti se Uniji kako bi bile što bliže vratima, ali ne i da uđu na njih. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.